Stonoteniser Pirotskog Radničkog Aleksa Gacev osvojio je titulu vicešampiona Srbije na prvenstvu države koja je održana u Bečeju. On je do finala ostvario tri pobede, savladao Ninkovića sa 4-0, zatim Popovića sa 4-3, a u polufinalu Kostadinovića sa 4-1 u setovima. U finalu je poražen od srpskog olimpijca Dimitrija Levajca iz Crvene zvezde sa 4-2 u setovima. Gacev nije hteo da preda finale i pored povrede koju je zadobio u meču sa Popovićem. Ovo je izuzetan uspeh za stonotenisera Radničkog koji trenutno igra u Nemačkoj. Košarkaši Pirota vratili su se na pobjednički kolosek pošto su u Beogradu savladali ekipu Žitko basketa sa 89-87. Odlučujući poen postigao je Gašić 4,7 sekundi pre kraja. U našem timu blisto je Đonlić. Meč je završio sa 26 poena. Vranić je postigao 20, Filipović 15 poena. Desetom pobedom u sezoni, košarkaši Pirota na kratku pauzu u prvenstvo odlaze na deobi prvog mesta sa Spartakom iz Subotice. Oba kluba imaju isti skor 10-2 i 15. januara 2022. godine u derbiju sezone odmerit će snage u Pirotu. Pre toga naše košarkaše u sredu očekuje kup utakmice u Zemunu sa ekipom Borca. Odloženu utakmicu 11. kola druge ženske lige košarkašice Gimnazijalac Tigra igraju sutru u Boru sa ekipom Rudara. Meč počinje od 18.30. Naša ekipa opet će biti oslabljena. Neće igrati Vera Đorđević, a pod znakom pitanja je i nastup Valerije Ćirić. U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva treće lige Istok, klub malog futbola Pirot u hali Kej poraženo Drosulje iz Vlasotinca sa 3-1. Naši futsaleri poveli su golom Nikolić, ali i jesenji prvak preokrenuo rezultat i osvojio sva tri boda. Futsal klub Pirgos svoj meč igra večeras u hali Kej od 20 sati i 30 minuta protiv ekipe Radnika iz Surdulice.